Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za poslednji avgustovski dan 2021. godine. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić i prvi potpredsednik vlade i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić posetit će sutra novo izgrađenu osnovnu školu Vera Miščević u Belegišu i tom prilikom prisustvovati i prijemu đaka prvaka na početku nove školske godine. Izgradnju nove školske zgrade koja ima 2720 metara kvadratnih finansirali su Kancelarija za javna ulaganja i opština Stara Pazova. Opština Stara Pazova već tradicionalno nagradila je vrednim, robnim i naučenim nagradama najbolje učenike i nastavnike iz svih škola u opštini za postignute uspehe u prethodnoj školskoj godini. Poklone od lokalne samouprave primilo je oko 200 učenika i 60 nastavnika na svečanoj manifestaciji u pozorišnoj sali. U protekloj školskoj godini bilo je 15 đaka generacije, 60 Vukovaca, 18 učenika nagrađenih na međunarodnim takmičenjima, 28 učenika sa osvojenim mestom na republičkom takmičenju, 40 učenika nagrađenih na međuokružnom i 38 đaka na ekipnim takmičenjima. Opština Stara Pazova nagradila je i 15 nastavnika i vaspitača i 45 mentora najuspešnijih učenika. A po predlogu aktiva direktora, kao najbolji direktor nagrađen je Janko Havran, direktor osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Priznanja đacima i nastavnicima uručili su Nataša Mićić, predsednica Skupštine opštine Stara Pazova, Nataša Miloš, pomoćnica predsednika opštine, kao i predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović. On je čestitajući nagrađenima istakao želju lokalne samouprave da kvalitetne mlade ljude podrži i sačuva u svojoj sredini. Opština Stara Pazova je za namene tradicionalnog nagrađivanja školaraca izdvojila značajna novčana sredstva u vidu modernih smart satova, prenosivih punjača, novčanih poklon čestitki, knjiga. Pogoršava se epidemijska situacija u Srbiji i povećava se broj pacijenata u bolnicama i na respiratoru, čija podrška u borbi za život neretko zatreba i vrlo mladim osobama. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod 2981 osobe, od testiranih 15.529 uzoraka. Borbu sa COVID-om izgubilo je još 14 obolelih. Direktorka Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo, doktorka Jelena Begović, navela je za RTS da Delta soj preuzima primat u Srbiji, da je jako brzo ušao u populaciju i istisnuo sve dosadašnje sojeve. Za jedan dan na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 15 novih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Trenutno je aktivan 141 slučaj. Ispred COVID ambulante se ponovo formiraju redovi slični onima od zimus. Sa druge strane, povećan broj zaraženih je inspirisao mnoge sugrađane da se ipak vakcinišu, pa se redovi mogu uočiti i ispred Centra za prevenciju u Staroj Pazovi, gde se obavlja imunizacija stanovništva. Na raspolaganju su vakcine Sinopharm, Sputnik V i Pfizer. U Staroj Pazovi je moguće dobiti i treću dozu vakcine. Ponovo se vraćamo obrazovanju. Sutra je 1. septembar. U većini škola u Srbiji posle godinu i po dana osnovci i srednjoškolci će krenuti na nastavu kao pre korone. Časovi će trajati 45 minuta, a prvi put u svim školama sutra će biti intonirana himna Bože pravde. U osnovnim školama Staropazovačke opštine u prvoj smeni će prve nedelje biti učenici prvog ciklusa, a u popodnevnoj učenici drugog ciklusa, dok će škola u Novoj Pazovi raditi po modelu A i B smena. Gimnazija počinje u prepodnevnoj smeni, tehnička u popodnevnoj, a učenici prvog i trećeg razreda ekonomsko-trgovinske škole će nastavu pratiti ujutro, posle podne dolaze drugi i četvrti razredi. U većini osnovnih škola danas je organizovan i svečani prijem đaka prvaka.
Nekoliko servisnih informacija. Ukoliko putujete teretna motorna vozila na graničnim prelazima Kelebija i Batrovci na izlazu iz zemlje čekaju 3 sata, saopštilo je danas javno preduzeće Putevi Srbije. A do 5. septembra u toku svetlog dela dana izvodit će se radovi na državnom putu 1. A reda broj 1. Deonica naplatna stanica Stara Pazova Novi Banovci u voznoj i zaustavnoj saobraćajnoj traci i to u smeru Novi Sad Beograd. Radovi će se sukcesivno pomerati po 2 km dnevno, dok će se saobraćaj tokom izvođenja radova odvijati preticajnom saobraćajnom trakom. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Najbolji tenister današnjice počinje nastup na ovogodišnjem US Openu duelom sa mladim Dancem Holgerom Runeom. Đoković ima priliku da ispiše nove stranice istorije u Njujorku i postane drugi čovek u Open eri koji će dohvatiti Sveti Graal, odnosno kompletirati Grand Slam u jednoj sezoni. Također, titulom bi se izdvojio ispred Rodžera Federera i Rafaela Nadala, pošto trenutno sva trojica imaju po 20 pehara sa najvećih turnira. Đoković i Rune sastaju se od 1 sat posle ponoći po srednje evropskom vremenu. Dušan Lajović savladao je Benou Peras 3-1 i prvi je od osmoro srpskih tenisera koji se plasirao u drugo kolo US Opena. Lajović, 40. igrač sveta, pobedio je Francuza 49. na ATP listi nakon 2 sata i 35 minuta igre. Naredni Ducijev protivnik biće Nemac Gojovčik, koji je sa 3-2 bio bolji od Francuza Umbera. Prvi septembarski dan očekuje nas promenljivo oblačno, malo svežije, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slab i umeren, u Vojvodini i Timočkoj krajini povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 11 do 15, a najviša dnevna od 20 do 24 stepena. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji i prijatan ostatak večera.